Poštovani kolege, zaista nam trebaju obnovljivi izvori energije jer su bolji za čovjeka i za okoliš. No to nećemo postići dogmatskim pristupom, prisilama i zabranama. Pa tko će i kako zbrinuti sve automobile sa unutarnjim sagorijevanjem ako ih zabranimo? Odakle nam sirovine za nove automobile s baterijom? Što s potrošenim i neispravnim baterijama? Mene veseli razvoj električnog automobila, ali zanima me kolika će zaista biti njegova trajnost. S brojem punjena pada kapacitet baterije, a nova košta kao pola vozila. Koliko su ljudi sve to može priuštiti? Osim toga, odakle nam sva ta struja za sve te električne aute iz termoelektrana? Zelena je tranzicija kao vožnja automobila. Nije najbrža vožnja najbolja jer možete ispasti iz zavoja. A to bi se nama moglo dogoditi ako ćete forsirati, mogli bismo napraviti više štete nego koristi. Dakle, promjene su dobre i potrebne, ali ih trebamo provoditi realnom brzinom.